Mnogi ljudi se uplaše kada čuju ili saznaju da u našem telu postoji veliki broj mikroorganizama. Ti mikroorganizmi pripadaju bakterijama, virusima i parazitima i zaista se nalaze u toliko velikom broju da je skoro podjednak broj tih mikroorganizama i naših ćelija. Skup svih tih mikroorganizama i njihovog genskog materijala naziva se mikrobiom. Mikrobiom ima velike uloge u našem imunom sistemu i mikrobiom, odnosno mikroorganizmi dospevaju u naše telo još prilikom rođenja, znači prilikom rađanja deteta kroz porođajne puteve majke, a i kasnije tokom interakcije sa našom okolinom ili putem unošenja hrane naše telo biva obogaćeno različitim mikroorganizmima. Mikrobiom se tokom života gradi i on može da se menja. U našem organizmu ima zaista veliki broj funkcija, a ono što je bitno to je da ima velike uloge i u razvoju imunog sistema. Naime, mikrobiom i naš imunni sistem su u stalnoj interakciji i ćelije mikrobioma proizvode određene supstance koje imaju efekat na ceo organizam. Ćelije mikrobioma, mikroorganizmi koji čine mikrobiom imaju ulogu i u varenju hrane, u apsorpciji hrane. Veoma su bitni za nervni sistem, za funkcionalnost nervnog sistema, za raspoloženje, za kogniciju. Tako da i jedna od uloga mikrobioma može da bude i u regulaciji nivoa šećera i lipida, a ćelije mikrobioma imaju ulogu i u razlaganju našeg organizma nakon smrti. Ono što bih voljela da kažem to je da mikrobiom u svim slučajevima kada postoje problemi sa imunim sistemom, mikrobiom treba jačati. To postižemo najpre unošenjem odgovarajuće hrane u naš organizam. Jačanje mikrobioma postižemo unošenjem prvenstveno biljnih vlakana, to su delovi biljaka, povrća ili voća koje svakodnevno treba da koristimo i potrebno je da razvijemo raznolikost mikrobioma, znači da koristimo raznoliko voće i povrće. Ćelije mikrobioma količina ćelije mikrobioma može se povećavati upotrebom različitih mlečnih fermentisanih proizvoda ili najbolje biljnih fermentisanih proizvoda. Postoji još jedno rešenje za jačanje mikrobioma, a to je upotreba probiotika. Naime, probiotici su mikroorganizmi koji kada se unesu u naš organizam ostvaruju povoljne efekte na naš imunni sistem. U početku se smatralo da probiotici imaju najveći značaj za regulisanje crevne flore, ali kasnije se shvatilo da probiotici imaju i druge značajne uloge u našem organizmu. Trenutno je u svetu napravljena jedna velika kolekcija probiotskih bakterija koje se čuvaju i gde svaka bakterija ima svoje ime i naziv i broj koji je njena oznaka. Probiotici su danas pakovani tako da se mogu i kupiti i po potrebi koristiti, ali je bitno da znate da se za određena stanja koriste tačno određene vrste probiotika. Više o tome na koji način možeš da jačaš svoj mikrobiom i kako da sebi poboljšaš funkciju imunog sistema možeš naučiti u mom online programu Od hronične upale do zdravlja. Link ka programu je u opisu ovog videa.